sveti besmrtni pomiluj nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomiluj nas, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, njih i Hristo i u vijek i vijekov, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti grehe naše, vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti posjeti sili nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sine i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. So duh i pravedni skončaši sjadojari, ko blaženje žizni, ja želim. Svakoga tela ti si smrt satru i đavola pobedio i život svetu tvome darovao. Ti sam Gospodu pokoj duše usuli slugu tvojih, vojsko vođa i vojnika postradalih na braniku vere i otačbine, u mestu svetlu, u mestu cvetnu, u mestu odmora, odakle odbeže bol, tuga i uzdisanje. Svaki greh što su učinili reč ili delom ili mišlju, tim kao blagi čovjeku ljubi Bog oprosti, jer nema čovjeka da živi, a da ne greši. Ti si jedini bez greha, pravda je tvoja pravda večna i reč je tvoja istina.